Događaj koji je organizovan povodom završetka radova nove ambulanti prisustvovala je predsednica opštine Gračanica Ljiljana Šubarić, koja je istakla da je primarna zdravstvena zaštita na vrhu liste prioriteta ove lokalne samouprave. 36 godina niko nije ništa uložio u ovu ambulantu. Danas je ona kompletno renovirana, rekonstruisana zahvaljujući opštine Gračanica i kompletno je snabdevena inventarom, što znači da će radnici, medicinski radnici imati odlične uslove za rad, a samim tim i pacijenti, odnosno meštani sela Batusa, imati kvalitetne usluge. U ovu zdravstvenu ustanovu, koja je za potrebe meštana Batusa sagrađena 1986. godine, sada je uloženo 15.000 evra za rekonstrukciju i 3.000 evra za inventar. Mi ćemo i dalje ulagati, pomagat ćemo što se tiče dijagnostičkih sredstava i sve ono što im je potrebno. Direktor Doma zdravlja Kosovo Polje Jordan Petrović zahvalio je na pomoći svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta. Dužnost mi je da se zahvalim opštini Gračanici na čelu sa gradonačelnicom Ljiljanom Šubarić, lideru sela Marku Arsiću, koji se zdušno borio da odradi renoviranje ove zgrade, Kancelariji za Kosovo i Metohiju i njenim predstavnicima Republici Srbiji na zdušnom podržavanju da održimo zdravstvo Kosova i Metohije u ovom obimu. I ovom prilikom sam i presrećan što će pacijenti imati super uslove za pružanje prve pomoći. U ambulanti u ovom selu radi 11 medicinskih i pomoćnih radnika, a osim meštana Batusa, u ovu ustanovu dolaze i pacijenti iz okolnih sela, neretko i komšije Albanci. Među prvim radnicima sam zaposlen u ovoj ambulanti. Radili smo u vrlo teškim uslovima, ali smo bili uporni i sačuvali smo naše radno mesto. Oni su nama olakšali, sad sredili ambulantu, imamo bolje uslove za rad i mnogo nam je lakše i bolje. Hvala i puno. Lekarske usluge stanovnicima ovog sela dva puta nedeljno, odnosno utorkom i četvrtkom, pruža doktor opšte medicine. Za hitne potrebe pacijenti odlaze na lečenje u matičnu zdravstvenu ustanovu, Dom zdravlja Kosovo Polje, čije sedište u Ugljaru, ali i u druge ustanove u Lapljem selu i Gračanici. Nema više zdravstvenih institucija gde treba da se ovako ovoliki novac uloži. Uglavnom su sve opremljene, novije zgrade. Ovo je znači ambulanta koja, kao što kažem, 36 godina nije ulagano ništa, tako da smo, što se tiče rekonstrukcije, mi na teritoriju opštine Gračanice završili sa zdravstvenim institucijama. Međutim, najavljena izgradnja bolnice u Gračanici još uvek nije ni počela.